Zvanja stečena univerzitetskim obrazovanjem trebaju biti usaglašena i ujednačena na prostoru cijele zemlje. Predstavnici obrazovnih institucija slažu se o tome, ali ne i o načinu kako to uraditi. Jednim državnim ili s više entitetskih i kantonalnih zakona. Da bismo imali ujednačen pristup i da bismo izbjegli nejednak tretman stečenih kvalifikacija, potreban je dogovor 13 obrazovnih ministarstava u Bosni i Hercegovini, ali i glas akademske zajednice. Sigurno da se treba raditi na otvaranju jednog dijaloga između obrazovnih vlasti i akademske zajednice da bi se pronašao, da kažem, prihvatljiv model za obje strane, odnosno i za cijelu Bosnu i Hercegovinu cijelosti. U Republici Srpskoj ova oblast je uređena zakonom o zvanjima koja se stiče završetkom visokog obrazovanja. Ministar donosi pravilnik o listi zvanja koja se stiču obrazovanjem u Republici Srpskoj. Sad ja ne znam da li će to uređivati država, to je političko pitanje, ili će uređivati entiteti, pošto je i Ustavom Bosne i Hercegovine i Republike Srpske propisano da je za obrazovanje nadležno ministarstvo prosvete. Mi imamo i zaključak skupštine po kome smo mi obavezni da donesemo kvalifikacioni okvir. Sigurno je da postoje niz rješenja kako u regionu, tako i šire, koja bi mogla se uzeti kao primjer od, recimo, automatske ekvivalencije, ovo što predlaže kanton Sarajevo, do ekvivalencije koja bi se radila na samim visokoškolskim institucijama u zavisnosti, dakle, od studijskog programa, predmeta koje je student slušao tokom svog studiranja, do toga da li je imao diplomski rad i slično. Ja se slažem da u Evropi trebaju zvanja da budu izjednačene. Školske ustanove u evropskom prostoru visokog obrazovanja i zbog zapošljavanja naših diplomaca na tržištu rada u Evropi. U susjednoj Hrvatskoj izvršena je apsolutna ekvivalencija. U Srbiji je rješeno izjednačavanjem statusa i zaštiti stečenih prava, a zvanje mastera ne spada u stečeno pravo. Također, garantuje se zaštita prava diplomiranih i to u pogledu statusa zapošljavanja radnog odnosa i polaganja stručnog ispita. Okvirni zakon o obrazovanju na nivou Bosne i Hercegovine ne priznaje ekvivalente. Pravilnik podrazumijeva odluku o sticanju zvanja i donošenju titula.